14. redovnu sednicu Skupštine grada Subotice. Konstatujem da imamo kvorum za rad. Trenutno je prijavljeno 47 odbornika od 67, pa možemo da počnemo sa radom. Kao prvo da dam nekoliko saopštenja. Imamo izjavu od našeg odbornika, gospodina Rustemović Samira. Njegova izjava glasi ovako: kao predsjednik odborničke grupe SDPS-SPO dajem izjavu da istupam iz odborničke grupe SDPS-SPO. Imam još jedno saopštenje, odnosno obaveštenje o istupanju iz odborničke grupe. Pročitaću. Obaveštavam vas da kao odbornik dana 30. septembra 2013. godine istupam iz odborničke grupe SDPS-SPO i da ću ubuduće u Skupštini grada nastupati samostalno kao odbornik Srpskog pokreta obnove. Stevica Drčić, odbornik, je predao ovo obaveštenje. Sa time treba da konstatujem da je rasformirana odbornička grupa SDPS-SPO. Zahvaljujem se. Prelazimo na zapisnike sa prethodnih sednica. Imamo zapisnike sa 12. i 13. sednice Skupštine grada koji ste dobili u materijalu. Prvo predlažem usvajanje zapisnika sa 12. sednice. Da li neko od odbornika ima primedbu na zapisnik sa 12. sednice Skupštine grada? Ukoliko ne, molim odbornike da se izjasne o prihvatanju zapisnika sa 12. sednice. Konstatujem da je zapisnik prihvaćen sa 44 glasa za i sa 8 uzdržanih glasa. Prelazimo na usvajanje zapisnika sa 13. redovne sednice Skupštine grada. Molim odbornike da se prijave ako neko ima primedbu na zapisnik. S obzirom da nema prijavljenih, stavljam na glasanje prihvatanje zapisnika. Ko je za? Zahvaljujem se. Zapisnik sa 13. redovne sednice Skupštine grada je prihvaćeno sa 42 glasa za i sa 8 glasa uzdržanih. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda 14. sednice Skupštine grada. S obzirom da u roku koji je predviđen po poslovniku nije stigao nikakav predlog za izmenu dnevnog reda, te vam stavljam na glasanje za prihvatanje predloženog dnevnog reda kao što stoji u materijalu koji ste primili. Ko je za prihvatanje dnevnog reda? Dnevni red današnje sednice smo usvojili sa 41 glasom za i sa 9 glasa uzdržani. Time prelazimo na raspravu po pojedinim tačkama dnevnog reda. Prva tačka je donošenje zaključka o prihvatanju izveštaja o ostvarenju budžeta grada Subotice za period od 1. januara do 30. juna 2013. godine. Za uvod ću zamoliti gospođu Dubravku Rudić, sekretara Sekretarijata za financije, da nam da obrazloženje. Poštovani odbornici, red je u skladu sa zakonom da se Skupštini grada podnese izveštaj o izvršenju odluke o budžetu za 2013. godinu. U prvom delu
perioda godine, to je prvih 6 mjeseci tekuće 2013. U periodu januar-jun 2013. godine budžet grada Subotice raspolagao sa sredstvima u visini od 2 milijarde 253 miliona dinara, što iznosi skoro 40% planiranog godišnjeg obima samom odlukom o budžetu grada. U odnosu na isti period prethodne godine budžet je raspolagao sa 5,23% manje sredstava, odnosno sa 124 miliona dinara manje. U strukturi raspoloživih sredstava za prvih 6 mjeseci preneta unutrašnja sredstva iz prethodnih godina učestvuju sa 14%, odnosno njihovo učešće u apsolutnom iznosu jeste 314,5 miliona dinara, a tekući prihodi kao zakonom definisani prihodi kojim se finansiraju poslovi lokalne samouprave ostvareni su u visini od skoro 2 milijarde dinara za prvih 6 mjeseci, što predstavlja 39,21% planiranog tekućeg obima budžeta grada. U odnosu na isti period prethodne godine, ovi tekući prihodi ostvareni su sa manjim iznosom i to za nekih 4,6%. Razlog ovog umanjenju prihoda, posmatrajući period 6 mjeseci 2013. u odnosu na 6 mjeseci 2012. godine, jesu zakonske izmene kojim je Republika Srbija, odnosno Skupština Republike Srbije, zakonima donetim oktobra mjeseca, uticala na umanjenje prihoda lokalnih budžeta, pa tako i na budžet grada Subotice. Naime, radi se o ukidanju, umanjenju ili ograničenju pojedinih lokalnih komunalnih taksi kojima se puni budžet lokalne samouprave. Tako isto i nenamenski transfer je umanjen, tako da je on kao tekući prihod jedinice lokalne samouprave uticao na manji obim u prvih 6 mjeseci ove godine u odnosu na obim ostvarenih prihoda budžeta grada za 6 mjeseci prethodne godine. Uzimajući teoretski neki knjiški podatak da se za prvih 6 mjeseci budžetske godine prihodi jednog budžeta ostvaraju ili bi trebali da se ostvari između 40 i 45% planiranog obima, možemo reći da smo realno planirali odlukom o budžetu obim prihoda, jer je njihovo ostvarenje pokazalo da je dinamika u skladu sa onim što smo i očekivali. Što se tiče primljenih donacija od Evropske unije, po osnovu završenih i odabranih projekata, u budžet grada su je pristiglo 161.000 evra. Namenski transferi iz budžeta pokrajine pristigli su u budžet za prvih 6 mjeseci u visini od 53 miliona. Što se tiče izvršenih rashoda za 6 mjeseci ove godine, od ukupno raspoloživih sredstava, to je 2 milijarde 253 miliona, utrošeno je skoro 2 milijarde, odnosno potrošili smo skoro 90% ostvarenih prihoda budžeta, a u odnosu na planirani obim, godišnji obim rashoda, izvršeno je rashoda za 6 mjeseci u visini od 35%. U ovoj strukturi ukupno izvršenih rashoda iz budžeta grada oblast socijalne zaštite učestvuje sa 89 miliona dinara. U oblast opštih javnih usluga, tu se prvenstveno misli na funkcionisanje organa grada, na funkcionisanje političkih stranaka, na rashode rezervi, rashode poreza i javnog duga budžeta grada, na rashode mesnih zajednica i svih onih drugih organizacija kojima se finansiranje obezbeđuje iz budžetskih sredstava, utrošeno je 571 milion dinara. Za prvih 6 mjeseci u oblast promotivno-razvojnih aktivnosti, u oblast poljoprivrede, javnog saobraćaja, turizma i realizacije projekata evropskih fondova utrošeno je 149 miliona dinara. U strukturi realizovanih rashoda za prvih 6 mjeseci oblast zaštite unapređenja životne sredine i upravljanja otpadom učestvuje sa 16 miliona dinara, a oblast ulaganja u razvoj zajednice, odnosno održavanje i komunalno održavanje i infrastrukturno opremanje grada je za prvih 6 mjeseci ukupnim rashodima učestvovalo sa 423 miliona dinara. U oblast zdravstvene zaštite utrošeno je 13 miliona dinara, a u oblast kulture, medija, sporta i vera utrošeno je za 6 mjeseci 308 miliona dinara. U oblasti obrazovanja, tu mislimo i na predškolsko, i na osnovno, i na srednje, i na deo finansiranja studenata, utrošeno je 425 miliona. U periodu januar-jun 2013. izvršeni su kapitalni izdaci u ukupnoj visini od 213 miliona dinara, što je u odnosu na planirani godišnji obim svega 15,25%. Razlog ovom malom
procent ostvarenja jeste to što se u prvom kvartalu ili prvih šest mjeseci jedne budžetske godine sprovode procedure javnih nabavki koje iziskuju određeno vrijeme da se ugovori potpišu, obaveze preuzmu i da se poslu tih ugovorenih obaveza krene u realizaciju, tako da će realizacija kapitalnih izdataka u smislu ostvarenja budžetskih rashoda biti prikazana kroz devetomjesečni izvještaj kvalitetnije, a na godišnjem nivou će se vidjeti šta se zaista stvarno i uradilo. Moram da napomenem da se prilikom izvršavanja obaveza grada vodi računa o prioritetima, a to su uglavnom i najvažnije zakonom data ovlašćenje gradu kao obaveza za financiranje obrazovanja, nadgradnje, mislim na kulturu, na sport, mislim na funkcionisanje organa koji po zakonu moraju da rade i pružaju usluge građanima. Što se tiče zaduženja i izvršenim otplatama duga, budžet grada je za prvih šest mjeseci uredno servisirao svoj javni dug. Na ime otplate glavnice duga utrošeno je 65 miliona dinara, a za troškove kamate i prateće troškove zaduživanja po osnovu tri kredita koji su efektivni u ovom momentu u gradu Subotica utrošeno je 19 miliona dinara. Što se tiče sredstava stalne i tekuće budžetske rezerve koja služi za neplanirane svrhe ili neke vanredne okolnosti, mislim na stalnu rezervu, gradonačelnik je za prvih šest mjeseci donio 34 rješenja o korištenju tekuće budžetske rezerve, odnosno za neplanirane ili nedovoljno planirane aproprijacije budžetskim korisnicima, na osnovu kojih je izvršen raspored i utrošeno sredstvo u visini od 17,3 miliona dinara. Hvala. Hvala lijepo gospođi Dubravki Rodić. Savjet za budžet i financije jednoglasno doneo zaključak po kome se predlaže Skupštini grada da donese zaključak u tekstu kako je predloženo u materijalu. Pitam predsjednika savjeta da li želi reč? Ne? Otvaram raspravu po ovoj tačci. Gospodin Laslo Đula se javio za reč, izvolite. Poštovane predsjednice, koleginice, kolege, pa baš mi je žao što predsjednik komisije nije uzeo riječ, jer sad vidim stvarno da u ovoj sali, dakle, nema opozicije apsolutno, zato što je to, barem to je minimalno, da opozicija glasa protiv budžeta, dakle, to je minimalna ono što treba opozicija radi, ovdje sve vidim da je usvojeno jednoglasno, to znači da barem u onoj komisiji nema nikog iz opozicije. Ja sam glasao i protiv ovog budžeta i na sednici za rebalans budžeta i sad ispada da sam bio potpuno u pravu i ja mislim da samo ću jedan primjer da kažem, neću ulaziti u namjenske, nenamjenske trošenje naših para, samo novi direktor zoološkog vrta, ako je mislio da je najvažnija stvar u ovom gradu da se kupuje novi auto za gospodina direktora u ovim vremenima, onda ja mislim to je naša slika, po toj osnovi vi tako glasate i za budžet i tako brinete za građane. Neću više ni u šta da ulazim, ja sam i onda je rekao da je to ovako partijske podjele vlasti da je jako loše, a naročito takvo ponašanje nekog novog direktora i to moram pitati i onda i gospodinu iz SNS-a. Molim vas, do sad sam bila strpljiva. Prelazite na dnevni red, ja vas molim lijepo. Molim? Pridite, molim vas na dnevni red, tačka je izveštaj. Gospodo, ako vi mislite da trošenje para, oko čega pričamo, to nije dnevni red, to je vaša slika i vi ste me prijetili prošli put da ćete me ovako u kuluarima, da ćete me uzeti red svaki put, zato što ste vi tu neka sila i neka vlast. I nemojte se tako ponašati, molim vas. Hvala lijepo. Gospodin Ilija Maravić ima reč, izvolite. Hvala, poštovana predsjednice, poštovane kolege, koleginice. Ispred Srpske napredne stranke želim da kažem par reči, a u vezi prihvatanja ovog šestomjesečnog izveštaja. Usput bih rekao i kolegi Laslo Đuli da u ovom parlamentu postoji opozicija, Srpska napredna stranka je još uvijek opozicija i tako će i ostati dok se nešto drugo ne desi. Ispred odborničke grupe želim da ukažem
konkretno na jednu suštinsku stvar. Zašto nećemo glasati za predloženi šestomesečni izveštaj? A to jeste razlog zbog čega do danas nema ovaj parlament nikakva saznanja, nikakvu informaciju o tome šta je učinjeno po osnovu donete odluke o usvajanju strategije lokalnog održivog razvoja grada Subotice za period 2013-2022. godina, a gde smo usvojili odluku članom 71 da ćemo u roku od 90 dana izvršiti popis imovine, popis nenaplaćenih potraživanja, knjigovodstveno evidentirati, odnosno isknjižiti iz direkcije i knjižiti na gradsku upravu. Pa nas interesuje, obzirom da je rok od 30.5. davno istekao, rok je bio 90 dana, imovina je ogromne vrednosti, da li se imovina grada nalazi u knjigovodstvu gradske uprave, da li ste nenaplaćena potraživanja u iznosu od preko 936 miliona dinara, a koja se uglavnom odnose na potraživanja po osnovu neplaćenog zakupa, zakupa poslovnog prostora i naravno drugih naknada. Mi dakle ukazujemo na to da prihodi koje ste iskazali u šestomesečnom izveštaju nisu realni, ne prikazuju na vjerodostojan način stvarno, odnosno činjenično stanje. I dok nemamo ta saznanja, mi ne možemo da glasamo za usvajanje ovakvih planova. Apsolutno i rebalans budžeta neće biti u skladu sa zakonom. Apsolutno ovaj finansijski izveštaj, ukoliko nije izvršeno ovo što sam rekao, nije urađeno, je nezakonit. To je naš stav, stav Srpske napredne stranke, stav naše odborničke grupe i mi nećemo glasati za ovaj izveštaj. Hvala. Hvala lijepo. Gospodin Mirko Bajić ima reč. Ja sam prvo pritisnuo ono dugme da reagujem na povredu poslovnika. Mislio sam da reagujem u okviru narušavanja dostojanstva Skupštine. A onda, postaknut diskusijom, ipak sam odlučio se javim za reč i da mogu malo, da kažem, šire obrazložim ono zbog čega sam, na kraju krajeva, uvređen kao građanin, ne samo kao odbornik. Mi imamo situaciju u ovoj Skupštini da jedna partija, očigledno ima dve odborničke grupe, što nije suprotno pravilima, to može da bude, ali je jedna u poziciji, jedna u opoziciji. Pa onda ona koja je u poziciji glasa za budžet, izmene budžeta, ali zato ima onu drugu koju smo sada čuli, koja pravi spektakl pred narodom i kritikuje vlast i time dobija poene, jer je vlast kritikovati lako. I onda u čemu smo mi, u kakvom raskoraku? Ja hoću da znam da li u ovom gradu, u ovoj skupštini postoji Srpska napredna stranka sa 7 ili 8 odbornika ili sa 12 ili 13 odbornika. Pošteno je da nam to kažete. Ja podržavam onu grupu koja je uz nas u većini i mislim da treba da ozbiljno radimo u ovoj skupštini, ali onda i oni treba da reaguju pa da kažu da onaj koji je bio malo pre za govornicom nije predstavnik Srpske napredne stranke, nego je on samo se uvio u tu oblandu i kritikuje skupštinu i izaziva reakcije javnosti i vidite kako su mi dobri, a ovi ne valjaju. Budžet je ozbiljna stvar. Razgovor o realizaciji budžeta je ozbiljna stvar. I mi se ne možemo tako poigravati pred građanima. Ja prosto zahtevam da se kaže ko u ovoj skupštini čini većinu, ko čini opoziciju i da opozicija radi svoj posao, to je pošteno, i oni treba da gledaju, kritikuju, paze kako vlast radi, ali ne može se sa jedne strane kritikovati, a sa druge strane biti uz vlast. Imali smo priliku neki dan i na skupštini, izvinjavam se, to je sad malo odstupam, da gledamo na televiziji
jednog člana te stranke koji ne znam da li je ovdje ili onamo, to još nije jasno, ovaj sedi i kaže mi smo opozicija, pored njega sedi član općinskog veća koji je opozicija. Ja želim da se to raščisti. Zahvaljujem. Odbornik Radmilo Todosijević ima reč. Da, ali ste tad nije pritisnuli, već sam dala reč. Dame i gospodo, mandat pripada odborniku. Prema tome, kao odgovor na pitanje gospodina Bajića, ja bih rekao sljedeće. Šako mi ja da se ugudilo diablo, a sjesi lorti. U prevodu, svako ima svoj ukus, reče đavo i sede u koprive. A ako nekome koprive prijaju, neka se u skladu sa osjećajem paljenja, žarenja, tako i ponaša. Kogod dođe u našu stranku je dobro došao. Dužan je da prihvati program, programsko opredjeljenje, način i metod delovanja stranke na principima jednog opšteg druželjublja, ali ne koristoljublja u ekstremnom smislu koja dominira. Da se vrati na budžet. Očekujemo da se, da pojasnim vašu observaciju, da se odbornici Demokratske stranke Srbije priključe odborničkoj grupi Srpske napredne stranke, ali ja na to ne mogu da utičem. Oni su odrasli, pametni, mudri ljudi koji izuzimaju pozicije ovde kao rezultat izborne volje opredeljenih birača za opciju Demokratske stranke Srbije. Prema tome, oni će se izjasniti da li pristupaju našoj stranci, u što sam ja uveren da će se to dogoditi, ili će ostati na pozicijama kako su danas čuli od dvoje odbornika da napuštaju određene odborničke grupe i štite sami svojim imenom i prezimenom svoj odbornički mandat. Da se vratim, dame i gospodo, na budžet. I boj, da, molim vas da mi ovo vreme, da mi ovo vreme računate kao replike ili javljen po poslovniku. Svi bi hteli u ovom vremenskom trenutku da budu na listi korisnika budžeta. Nažalost, prilivi su ograničeni, a ravnoteža je neophodna. Međutim, da li se može štediti? Može se uštediti. Svedoci smo, dame i gospodo, sad je to moderno reći partokratijski zapošljavanja. I niko ne može reći da to nije tačno. Da biste se zaposlili u ovoj zemlji, mora neko da vas preporuči, razumete? A prljavština u tom smislu veza i protekcija na sve strane. Može biti zapošljavanje. Ali mi tražimo da javna preduzeća, direktni i indirektni korisnici budžetskih sredstava u ovom gradu se ponašaju kao dobri domaćini. Molim vas, svako javno preduzeće ima ograničen budžet za plate. Mogu oni primiti 200% više, ali platni budžet ostaje isti. Mogu oni raditi preći u 4 smene, ali platni budžet ostaje isti. Da li postoje mogućnosti za afirmaciju novih izvora budžetskih sredstava? Da li će se spojiti? Postoje i ja mislim da gradska vlast čini napore i da će činiti napore. Da prinuciram četvari, nije zanemarilo da li u ovim ili nekom drugom sazivu, ali vlast je vlast, ona je dužna čini napore da obezbedi stabilne izvore finansiranja aktivnosti u gradu. A sigurno je, po našim procenama, da postoji bar 20% skrivenih stavki mogućih izvora za budžet. U tom smislu, molim vas koji ste na vlasti, mi ćemo vam pomoći da te izvore identifikujemo, da njima ovladate i da kontrolom tih izvora učinite sredstva budžeta većim, što će podići kvalitet poslovanja indirektnih i direktnih korisnika budžetskih sredstava. Hvala lijepo. Hvala vama. Gospodin Paras Slavko se javio. Znači, odustajete, hvala. Pošto nema više prijavljenih za diskusiju, ja stavljam na glasanje predloženi predlog usvajanja ove tačke dnevnog reda, izveštaj. Ko je za prihvatanje predloženog izveštaja?
Izveštaj je prihvaćen sa 43 glasa za, sa 7 protiv i sa jednim glasom uzdržan.